sastav Veleža. Hadži Abdić prema povučenom Tuceu. Semir Tuce, startovo je Vermeć. Kombinacija Tuce-Šišić. Spasić ispred Tucea. Barbarić, Jurić i Petrić. Lopta za Tucea, startuje Spasić. Čini mi se da je Spasić načinio faul, gurnuo je rukom Tucea. To je video Branko. Tuce i slab centar šut. Semir Tuce je, kažu Mostaru, idol. Iz pozadine Rahimić. Tuce i u ofsajdu Jurić. Tuce, pored njega je Petrić. Napad Veleži dalje traje. Jurić. Tuce. 5 golova. I to je dobar prosek, 3,2 gola po utakmici, znači treba očekivati. Duga lopta prema Tuceu, pored njega je Spasić, vešći je dribler Tuce. Start Spasića i bit će to. Pogrešio je Spasić i Tuce. Vermezović. Greši Vermezović, šansa za Jurića, startuje Spasić Jurić. Intervencija Omerovića. Spasio Omerović. I šutirao je Rahimić. Pored njega je sada Sredojević. Prilazi Spasić. Loptu je zahvatio Pajović. To su Petranović, Šišić, Predrag, Jurić, Tuce i Karabek. Spasić. Petrić koji za sada uspešno čuva, zaustavlja Milović. Brnović dome. Takođe Partizan Zvezda 4-1 i 57. Partizan Radnički iz Beograda 5-3. Zvezde. Osim toga, moram da kažem da su Partizanovi treneri Vukotić i Golac. Odličan šuter, pokušaju da iznenadi Omerovića sa oko 30 metara. Veleža na ovoj utakmici, jedini koji nešto pokušava, evo Barbarića i ispred nje. Tuce, naravno pored njega je Spasić. Centar šut, Bajović sa svoje polovine, lopta prema Repaku, greška, Spasić spašava. Šišić do Jurića, prilika za Velež. I Jurić preko gola. Za samo minut, dve šanse Velež. Tuce i njegova senka na ovoj utakmici. Imaće razloga za dvostruko slavlje. I sada Omerović. Tuce, sada je pored njega Vermezović. I dalje, Tuce, faulom dozvoljava. Tuce, centar šut prema Juriću. Rahimić, ubacio se Tuce i ponovo udarac Semira Tuce. Ovo je sve bilo regularno i ne bi to sad trebalo tražiti. Ovo je jedna divna utakmica, utakmica. Tuce prevario Vermezovića, Todor Tucea, sada je tu Brnović. Naravno, ne može sam. Te 57. sastava Partizana igrali su Stojanović, Belin, Herceg, Kaloperović, Milor.